Prvi dan vikenda, rano jutro, a hol Elektro Šumadije pun zaposlenih. Od direktorke privrednog društva Centar, njenih zamenika, savjetnika, direktora distribucija, do radnika koji inače očitavaju stanja na brojilima, svi su danas radili na terenu. Razlog, nalog VD direktora EPS-a Aleksandra Obradovića da zbog velikog broja reklamacija potrošača na decembarske račune, januarska očitavanja budu pod duplom kontrolom koju će vršiti ekipe zaposlenih u elektrodistribucijama. Ovoga puta, znači, radimo ono što možemo da odradimo, da kako bi se smanjio broj reklamacija. Poveli smo, odnosno tu su moje kolege, i danas ćemo izvršiti kontrolu očitanosti brojala u prethodnom stanju i doneti neke zaključke da li ima nekih neočitanih stanja koji se možda više, veće pre godine vode kao očitana stanja ili nekih drugih grešaka. Direktorka privrednog društva Centar Sanja Tucaković kaže da će očitavanje brojila trajati tokom naredne nedelje, kao i da će se nastaviti i sa naknadnim kontrolama kako bi se otklonile bilo kakve sumnje u ispravnost računa za utrošenu električnu energiju. Prema njenim rečima, u ovom delu Srbije nije ni bilo većih nepravilnosti, odnosno broj reklamacija nije veći od uobičajenog. U mesecu decembru bilo je ukupno nešto manje od 5000 reklamacije. Inače, Privredno društvo Centar ukupno ima oko 286.000 potrošača, tako da je to negde oko 1,5%. Inače, taj broj je nešto manji nego u januaru prošle godine i svakako da se radi o jednom višedecenijskom problemu koji nije tako lako rešiti. Ipak, pravo rešenje bi, kažu, bilo daljinsko očitavanje brojila, za čije je uvođenje u velikoj plani projekat u završnoj fazi, a u Privrednom društvu Centar se nadaju da bi u narednom periodu ovaj sistem mogao da zaživi i u Kragujevcu. Kako navode, u toku je i javna nabavka za nova brojila, što bi takođe trebalo da smanji greške pri očitavanju potrošnje električne energije.